Ujutru po kotlinama zapadne i jugozapadne Srbije moguće je kratkotrajna magla. Tokom dana u većini mesta promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, a moguće su i vremenske nepogode. Sa zapada kontinenta u naše krajeve stiže malo topliji vazduh. Sutra najviša dnevna temperatura u Srbiji do 27 stepeni. Ujutru ponegde po kotlinama zapadne i jugozapadne Srbije kratkotrajna magla. Tokom dana promenljivo i nestabilno, povremeno s kišom i pljuskovima s grmljavinom, koji će biti izraženiji u drugom delu dana. Lokalno se očekuju i nepogode s gradom i većom količinom padavina. Jutarnja temperatura od 12 do 16, najviša dnevna od 23 do 27 stepeni.